dnevno 66 kreveta, to su 3 COVID jedinica. Svaku COVID jedinicu pokrivaju po 4 lekara u jednoj smeni, da bi neizmenično ulazili, i po 3 sestre. Što se tiče pacijenata, trenutno imamo 55 pacijenata, od toga jedan pacijent intubira i 4 su na mašinama, na NIV-u. Tako da je to trenutno, po težini pacijenti su nam trenutno malo bolji za razliku od prethodnog perioda. Inače, najviše pacijenata je iz Pirota 40, iz Dimitrovog imamo 7, iz Babušnice imamo 4, iz Bele Palanke imamo 3. I imamo jednog pacijenta iz Beograda. Na osnovu čega se odlučuje da će biti transportovani za Kruševac pacijenti i koja je stopa smrtnosti u bolnici? Pacijenti koji se upućuju u Kruševcu su uglavnom mlađi pacijenti bez komorbiditeta i uglavnom vakcinisani, odnosno nevakcinisani, kako bi se njima pružila možda jača i kvalitetnija zdravstvena nega, jer su to specijalizovane bolnice koje imaju veće iskustvo odnosno na opštu bolnicu Pirot. Što se tiče stope smrtnosti, mi smo u COVID sistemu u ovom četvrtom talasu od 3. septembra. U Pirotu je 3. talas dostigao pik i sad je uplatovao 19. septembra. U proseku dnevno imamo 1 do 2 pacijenta koji preminu.